Dobroveče, počinju vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa američkim senatorima Chrisom Murphyjem i Garyjem Petersonom. U razgovoru je istakao da je naša zemlja opredeljena da razvija bližu saradnju sa SAD-om u svim oblastima od zajedničkog interesa. Senatori su izrazili saučešće povodom nedavnih tragičnih događaja u Srbiji, te su s obzirom na inicijativu senatora Murphyja za kontrolu oružja posle masovne pucnjave u školi u njihovoj državi, razmenili mišljenja o merama koje srpske vlasti preduzimaju. Deo razgovora bio je posvećen dijalogu Beograda i Prištine, te je predsednik Vučić istakao da je sada prioritet formiranje zajednice srpskih opština, navodi se u saopštenju službe za saradnju s medijima predsednika. Ministar inostranih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je da se Srbija zalaže za aktivnije prisustvo organizacija za evropsku bezbednost i saradnju na Kosovu i Metohiji. Nakon sastanka sa predsedavajućim OEBS-a i ministrom spoljnih poslova Severne Makedonije, Ivica Dačić je rekao da je važno da misija te organizacije nastavi da funkcioniše, imajući u vidu ulogu koju bi trebalo da ima u sprovođenju rezolucije 1244 i drugih međunarodnih dogovora. Sistem ranog uzbunjivanja u slučaju nestanka dece Amber Alert ući će u upotrebu u Srbiji najkasnije do početka novembra, rekao je državni sekretar MUP-a Danilo Stevandić. Stevandić je naveo da je posvećenost bezbednosti svakog deteta i pronalaženje načina kojima ćemo biti efikasniji i brži u pronalaženju nestale dece potvrđena, između ostalog kroz opredeljenost Ministarstva unutrašnjih poslova za uvođenje Amber Alert sistema. Centar za nestalu i zlostavljanu decu i Ministarstvo informisanja i telekomunikacija potpisali su danas memorandum o saradnji kojim je dogovorena saradnja u oblasti sprečavanja svih oblika zlostavljanja dece i mladih na internetu. U saopštenju Centra za nestalu i zlostavljanu decu ističe da su prepoznali internet kao sferu gde mladi trenutno provode najviše vremena, gde uče, gde se razonode i gde sklapaju prijateljstva i zbog toga je internet mesto gde se potencijalno može dogoditi zlostavljanje. Za rekonstrukciju škola u Vojvodini i tehničku dokumentaciju izdvojeno je 210 miliona dinara. Ugovori po osnovu dva konkursa u oblasti obrazovanja potpisani su juče u holu pokrajinske vlade. I ove godine su izdvojena znatna sredstva za investiciono održavanje objekata obrazovno-vaspitnih ustanova, kao i za izradu tehničke dokumentacije, saopšteno je iz pokrajinske vlade. Gimnazija Branko Radičević iz Stare Pazove je dobila 1 milion dinara za zamenu starih svetlarnika od bravara na među spratovima postavkom nove PVC stolarije i ovi bi radovi trebalo da se završe u toku letnjeg raspusta. Osnovna škola Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove dobila je 1.200.000 dinara po dva konkursa za nastavak zamene starih laminata PVC podovima i za izradu projektno-tehničke dokumentacije za osvetljenje u školi. Predstava Kovači Miloša Nikolića u izvođenju Slovačkog pozorišta VHV iz Stare Pazove i režije Aleksandra Baka osvojila je prvo mesto na 59. festivalu amaterskih pozorišnih društava Vojvodine, koji je završen sinoć u Bačkoj Palanci proglašenjem najuspešnijih. Staropazovčanima su pripali nagrade za režiju i scenografiju, nagradu najbolji glumac festivala poneo je Janko Šarkezi, diplome za glumačka ostvarenja Marina Bako i Aleksandar Bako. Drugoplasirana predstava je 2.14 iz Bečeja u režiji Igora Pavlovića, a treća Čežnja za super povrćem iz Kule u režiji Dragana Ostojića. Sve tri predstave stekle su pravo učešća na 64. Republičkom festivalu, koji će biti održan u Kuli od 16. do 24. juna. Nakon uspešnog festivalskog dana u odmaralištu Letenka na Fruškoj gori, sutra i u subotu se Međunarodni festival dečijeg folklora Razigrana mladost nastavlja u Novoj Pazovi. 16. festival će u 2 dana okupiti učesnike iz 7 zemalja. Koncerti u petak i subotu počinju u 19 časova u sportskoj hali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Za subotu je planiran i defile svih učesnika, a također će biti i izložba likovnih radova nastalih pre nedelju dana na Letenki u okviru festivalskog dana Gračanici na dar. Organizator je Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove, a podršku su pružili pokrajinska vlada i opština Stara Pazova.
Baš kako je to još davne 1929. godine Srpsko ratarsko pevačko društvo radilo, kulturno-umetničko društvo Mitanči iz Belegiša odlučilo je da tradiciju koju su njihovi prethodnici začeli, spasovdanske susrete, ponovo organizuje i vrati staru slavu ovom lepom događaju koji je još tada okupljao veliki broj deci i mladih. Oni su u crkvi u Belegišu zajedno sa crkvenim horom Prota Simeona Ranicki i Stare Pazove organizovali prigodno muzičko veče u kojem su svi prisutni uživali. Ovo kulturno-umetničko društvo čuva tradiciju i običaje svog kraja, ali i njeguje duh zajedništva i prijateljstva među svojim članovima. Ovo veče bilo je pravi način da se obeleži slava društva, a već u subotu 27. maja isto organizuje Dečiji festival folklora kada će se u Belegišu okupiti 8 ansambala i preko 200 dece. Druga majska izložba u galeriji Mira Brtka Centra za kulturu Stara Pazova otvorena je juče. 20 svojih akvarela izložio je Zdravko Mirčeta, a izložbu je otvorio akademski slikar Dejan Krga, član umetničkog saveta galerije. Tematski spektar njegovih interesovanja je priroda u širem pojmu reči. U pitanju su predeli, šume, vodeni tokovi, proplanci, izmaglice i sve drugo što mu iz okruženja skreće pažnju i postiče stvaralački aktivitet. Izložba je otvorena do 2. juna. Sutra promenljivo, toplo i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 13 do 16, najviše od 22 do 25 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.